U svečanoj sali Skupštine opštine Bogatić dodeljena su priznanja najuspješnijim učenicima Mačvanske srednje škole kao i učenicima i nastavnicima osnovnih škola iz naše opštine. Za diplome, knjige i novčane nagrade iz opštinskog budžeta izdvojeno je oko 1 000 000 dinara. Za uspehe postignute na svim nivoima takmičenja, najboljim učenicima, profesorima i mentorima nagrade su uručili Nenad Beserovac, predsednik opštine Bogatić, Siniša Puzić, zamenik predsednika opštine, Miroslav Dabić, predsednik Skupštine opštine Bogatić i Dušanka Kovačević, savjetnik za obrazovanje, kulturu, sport i javno informisanje u Odeljenju za opštu upravu, zajedničke poslove i društvene delatnosti. Svečani skup otvorila je Branka Cimiljanović, rukovodilac Odeljenja za opštu upravu, zajedničke poslove i društvene delatnosti. Dobar dan, pozdravljam sve prisutne i želim dobrodošlicu najboljim učenicima osnovnih i srednje škole opštine Bogatić, njihovim profesorima, učiteljima, direktorima škola i ostalim zvanicama. Mogu da kažem u ime opštinske uprave i celokupne lokalne samouprave da je nama posebno zadovoljstvo da svake godine obeležimo svečano kraj školske godine i da ugostimo, poželimo dobrodošlicu i ukažemo čast našim najboljim učenicima i da odamo priznanje za njihov rad i trud i postignute rezultate u redovnom školovanju kao i na školskim takmičenjima koje su ostvarili. Ove školske 2017-2018. godine 54 učenika su nosioci Vukove diplome, 30 učenika je ostvarilo plasman na republička takmičenja, od kojih 9 je ostvarilo i plasman na isti. Iz tog razloga ovim putem ću poželjeti profesorima podjednako uspešni buduće generacije koje dolaze, a učenicima puno uspeha i sreće u budućem školovanju, kako u srednjim školama, tako i na univerzitetima. Ove godine ćemo uručiti novčane nagrade kao i knjige od strane lokalne samouprave za naše najbolje učenike i za profesore, naravno prigodne diplome i zahvalnice, i želim vam dobrodošlicu ovde u našem opštinskom stanju. Sada prepuštam reč predsedniku opštine, gospodinu Nenadu Beserovcu. Predsedniče, izvolite. Draga deco, naši najbolji učenici, ponosni roditelji, uvaženi profesori i direktori, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da mogu vas pozdraviti u ime lokalne samouprave, u ime svojih saradnika, svoje lično ime, da vam poželim, da će vam čestitam pre svega na dosadašnjim rezultatima u vašem školovanju i naravno da poželim da i u budućnosti nastavite istim putem koji ste već utabali i da s tog puta ne skrenete. Ja neću mnogo dužiti, hoću samo da kažem da ste vi naš ponos, ponos vaših škola, profesora, pre svega vaših roditelja i porodica, i da kažem roditeljima da moraju nastaviti da ulažu u vas. Znam da u današnjim uslovima nimalo nije lako, i ja imam i studenta i srednjoškolca, i zaista znam koliko to košta, ali to je ulaganje u budućnost, ne samo u vašu decu, ne samo u vaše porodice, već i u našu državu Srbiju. I ja zaista kažem, još jednom ženima poželim sve najbolje u nastavku školovanja i mnogo sreće u životu, i moram da podelim jedan lični svoj utisak na kraju s vama, da je ovo jedan od zaista retkih dana u godini kada nama nosiocima javnih funkcija prija što smo na ovim položajima. Jer zaista ovo je, ja ću danas biti u prilici da delim nagrade, diplome, knjige đacima generacije. Znači, najbolji među vama najboljima. I za mene je to izuzetna čast. Nadam se da ćete vam i u budućnosti priuštiti još ovakvih dana. U to ime još jedno vas pozdravljam. Živjeli! Ja ću vam pročitati imena đaka generacije. Natalija Marković. Slobodan Korlinović, Crna Bara. Marko Sinđić, osnovna škola Cetin Petrović. Kristina Kuzmanović, osnovna škola Laza Kalazarević.
Nina Ostojić, osnovna škola Metinđa. Teodora Drezgić, osnovna škola Nikola Tesla Dublje. I Tamara Drezgić iz Mačvanske srednje škole. Pročitati imena osnovne škole Vuk Karadžić, nosioci diplome Vuk Karadžić takođe. Nataša Paunić. Jovan Petrić. Teodora Paunić. Natalija Marković. Tanja Haribović. Marko Velimirović. Tamara Pandurević. Valentina Tatomirović. Tamara Stanojlović. Katarina Paunić. Nataša Pavlović. Čitati osnovnu školu Minka Mitrovića Bogatića. Milica Ćimović. Jovana Zečević. Mihajlo Aleksić. Marija Jelesić. Teodora Mašić. Andreja Dabić. Nina Ostojić. Tamara Puzić. Anđela Lazić. Marija Stevanović. Vuk Novaković. Milica Rakočević. Mladen Đurđević. Dragan Ković. Jovana Maštrapović. Osnovna škola Cveti Brkić iz Lučanca. Marko Sinđić. Marija Đurković.
Katarina Jerotić. Žarko Kovačević. Osnovna škola Janko Veselinović Crna Bara. Petar Teodorović. Milan Jajlović. Nikolina Jurišić. Slobodan Kovačević. Anđela Milovanović. Jovana Jurišić. Osnovna škola Laza Kalazanović Krenje. Jovana Miljević. Maja Radojičić. Kristina Kuzmanović. Nemanja Stevanović. Tamara Kuzmanović. Jovana Đokić. Luka Maletić. Mačanska srednja škola Bogatić, nosilac diploma Vukarađić, Milica Sinđelić. Tamara Brezdić. Milkica Petrušić. Maja Cibovčević. Maja Ercegovčević. I Jelena Krstić. Natalija Banković iz osnovne škole Ruka Karadžić na učešću na republičkom takmičenju knjižnice kulture. Marko Bajanović na učešću na republičkom takmičenju knjižnice kulture. Thank you.
Jelena Sekić za učešće na Republičkom takmičenju u Splitu. Profesor Biljana Sredanović, mentor učenika za učešće na Republičkom takmičenju u Splitu. Stefan Tadić za učešće na Republičkom takmičenju biologije. Profesor Lijana Tadić, mentor učenika, učesnika Republičkog takmičenja iz biologije. Teodora Mijatović za učešće na Republičkom takmičenju iz biologije. Profesor Milica Ković, mentor učenika i učesnika Republičkog takmičenja iz biologije. Andreja Dabić za učešće na Republičkom takmičenju iz srpskog jezika. Osnovna škola Nikola Tesla Dublje. Anastasija Mašić za učešće na Republičkom takmičenju iz tehničkog i informatičkog obrazovanja. Milica Ćosić za učešće na Republičkom takmičenju iz tehničkog i informatičkog obrazovanja. I mentor Vesna Babić za učešće na Republičkom takmičenju iz tehničkog i informatičkog obrazovanja. Osnovna škola Janko Veselinović iz Crne Bare. Slobodanka Ognjenović za učešće na Republičkom takmičenju iz biologije. Mentor učenika profesor Gordana Pajić za učešće na Republičkom takmičenju iz biologije. Milica Jošić za učešće na Republičkom takmičenju iz likovne kulture Mali Pjer. Milica Jošić, da li je tu? Dobro, nešto. Anđela Mijatović za učešće na Republičkom takmičenju Mali Pjer. Andreja Grujić za učešće na Republičkom takmičenju iz likovne kulture Mali Pjer. Angelina Koji za učešće na Republičkom takmičenju iz likovne kulture Mali Pjer. Đorđe Lacković za učešće na Republičkom takmičenju iz likovne kulture Mali Pjer. Mačanska srednja škola Bogatić. Ana Jurišić za učešće na Republičkom takmičenju iz osnova ekonomije. Profesor Nada Jelesić, mentor učenika, učesnika Republičkog takmičenja. Milkica Petrošić za učešće na Republičkom takmičenju iz matematike. Danijela Simić za učešće na Republičkom takmičenju iz matematike. Rajko Đukarić za učešće na Republičkom takmičenju iz matematike. Ana Krstić za učešće na Republičkom takmičenju iz matematike. Profesor Duško Vešić, mentor učenika, učesnika Republičkog takmičenja.
mentor, profesor Maja Savić, za učešće na Republičkom praktičnom matematiku. Jelena Krstić za učešće na Republičkom takmičenju iz veterinarske medicine. Profesor Tatjana Lovaš, mentor učenika za učešće na Republičkom takmičenju iz veterinarske medicine. Filip Stanković za učešće na Republičkom takmičenju iz kuvarstva. Aleksandar Dukić za učešće na Republičkom takmičenju iz kompjuterske grafike 2D. I mentor Vesna Martinović za učešće na Republičkom takmičenju iz kompjuterske grafike 2D. Milica Sinđelić za učešće na Republičkom takmičenju tehnički drumskog saobraćaja. Uroš Pandurević za učešće na Republičkom takmičenju tehničkog drumskog saobraćaja. Profesor Ivana Selenić, mentor učenika učesnika Republičkog takmičenja drumskog saobraćaja. Milana Lacković za učešće na Republičkom takmičenju modeliranja mašinskih elemenata i kopova. Profesor Dragan Čirović, mentor učenika učesnika Republičkog takmičenja u modeliranju mašinskih elemenata i kopova. Milkica Petrušić za učešće na Republičkom takmičenju iz statistike. I mentor Ivana Krunić za učešće na Republičkom takmičenju iz statistike. Sada ćemo, da ne kažem najuspešnije, pročitati, ali ovo su zahvalna mesta. Za osvojeno prvo mesto na Republičkom takmičenju sportske discipline bacanje kulve Miloše Devičke osnovne škole Vuk Karadžić. Za osvojeno treće mesto na Republičkom takmičenju sportske discipline skok i vis Veljko Rosić. Mentor učenika za osvojena prva dva mesta, profesor Slobodan Rosić. Evo ovako, dobar dan svima. Evo, ja bih želeo samo da kažem da ovu nagradu koju sam dobio želim da podijelim sa tri porodice u Badovincima koje onako skromnije žive. To su porodice Sanje Slavuj, Popović Radiše i Pavlović Anđelka. Eto, to će biti moje mali doprinos. Za osvojeno prvo mesto na Republičkom takmičenju iz likovne kulture Dani Ćirilice Bojan Gavrić iz osnovne škole Vuk Karadžić Badovinci. I njegov mentor, profesor Stojan Aničić, sa četvrte i takođe. Za osvojeno drugo mesto na književnoj olimpijadi, Mladen Đurđević iz osnovne škole Mika Mitrović. I mentor Slavica Ostojić, takođe za osvojeno drugo mesto. Za ostvareno drugo mesto na Dečijem saboru Dani Ćirilice u kategoriji VES Tamara Petrović iz osnovne škole Laza K. Lazarević u Klenju. I mentor Danka Milićević takođe za drugo mesto.
Za ostvareno treće mesto na republičkom takmičenju iz kuvarstva Hristina Ćinđić iz Mačvanske srednje škole. I mentor Anđelka Popović, takođe za treće mesto. Za ostvareno treće mesto na književnoj olimpijadi Stefan Guvaković iz Mačvanske srednje škole. I za mentora Jelenu Ković, takođe za ostvareno treće mesto. Takođe Stefan Guvaković za ostvareno drugo mesto na republičkom takmičenju iz istorije. I njegov mentor profesor Tomislav Kolarić. Za ostvareno prvo mesto iz poslovne ekonomije za Tamaru Trezgić iz Mačvanske srednje škole. I za njenog mentora takođe profesora Bojanu Kojić iz Mirović za prvo mesto. Zahvaljujem vam se i pozivamo vas na zapisku i na druženje sada. Sve najbolje, pozdravljamo.